قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العلي الكبير. Zahvala pripada svešnjem Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salavat i selam donosimo na Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove ashabe, vjernike i vjernice do dana sudnjeg. Amin. Draga braćo, dini islamu, u Mubarek džumanskom danu prisjećamo se da je sva dobrota i sve što imamo i sve što nam znači i sve što cijenimo ili zaboravljamo da cijenimo, sve što nas je od zla zaobišlo, sve čega nas je poštedio Allah uzvišeni, sve je od njega. I zato i ajet kaže kul innal fadle bi yadillah, reci dobrota je u Allahovoj ruci. U Božjoj ruci je svo dobro koje dobijate. Za tu riječ fadl nekad kažu da je dobrota, nekad kažu da je višak. Kažu da je milostinja, pa milostinju, odnosno ono što je višak, dajemo kao milostinju. A Allahu uzvišenom ne treba da mu priznamo ništa što nam je dao. To neće njegovu moć da umanji ako mu ne priznamo. Niti će da poveća njegovu moć ako mi zahvaljujemo i pokorni mu budemo. Jer je on svemoćan i preko njegove moći moći nema. Ali ono što dobijamo, dobijamo samo mi. Odnosno, sve što dobijamo, dobijamo na svoju korist. I blagodat na kojoj smo Allahu Dželašanu zahvalili i iskušenje kojim nas je Allah uzvišen i kušao pa smo strpljivi bili, sve je u našu korist. Onda kad u Allaha Dželašanu vjerujemo i kad se njemu uzvišenom pokoravamo. I zato vjernik nije nikad na gubitku. I zato čuvajmo se, poštedimo svoju braću muslimane, svoje sestre muslimanke, da nekoga od njih ne okarakterišemo kao gubitnike. Nije gubitnik onaj ko vjeruje Allaha Dželašanu. Kakve god prilike i okolnosti bile oko njega, onaj ko vjeruje u Allaha Dželašanu, on nije gubitnik. I nemojmo da time nazovemo nekoga da nam se to čime smo ga okarakterisali da se ne vrati nama samima. Vjernik cijeni ono što dobija od Allaha Dželašanu. Čuva to svojom zahvalnošću. Ali najprije robuje Allahu Dželešanu. U vremenu smo kad se povezivanje, umrežavanje, konektovanje, povezivanje i tako dalje, ta se riječ koristi u svim mogućim značenjima. Daj da se ljudi povežu, daj da se u vezi sa svijetom, da ne govorimo o internetu bez kog mnogi kao da su bez hrane i bez pića. Ali ta tolika povezanost ima i svoj nusproizvod, ima i svoju kontrareakciju, a to je da su ljudi što se više lako uvezuju, to se više jedni od drugih udaljuju. Pa ti je bilo drago nekad brata da čuješ na kraj svijeta makar par minuta, a sad zaboravljaš danima da ga čuješ zato što svakog trena možeš da se povežeš sa njim. I kako trpi udaljenost nas samih jednih od drugih zbog te tolike prepovezanosti, trpi dobro i naša povezanost sa Allahom Dželešanu. Jesmo mi na ibadetu, ali nekad koliko je ta ibadet u nama. Mi jesmo u namazu, koliko je namaz u nama. To je ono što treba da sebe pitamo. Kaže Al-Muhasibi, لو رأيت منصورا يصلي لَكُلْتَ يَمُوتُ سَعَ. Za jednog od pobožnjaka, jednog mensura, kaže kad biste ga vidjeli kako klanja, pomislili biste umrijeće ovoga trena. Tolike skrušenosti koja je bila vidljiva i u njegovoj spoljašnjosti na namazu. Kaže da ga vidite, on kako klanja, kaže ko čovjek u smrtnom času. Ko da duša hoće da izađe iz njega. I često se pitamo nekad, kad mi stanemo na namaz, koliko smo stvarno, jer je namaz povezanost. Ako pričamo o svim povezanostima i 4G i 5G,
Namaz je prije svega prva povezanost vjernika. On je sile, konekcija između čovjeka i gospodara. I dešava se da uđeš u džamiju i čovjek, neki klanjaju sunnet, čeka se i kamet, neko razmišlja, neko zikri i čovjek uzeo piše poruke. Ušao u kuću gospodara. Da razgovara sa njim, da se njemu obrati, on u Allahovoj kući ima prečega. Kad vam dođe gost, pa umjesto da sjedi sa vama, non stop priča i piše sa nekim drugim, to je poniženje za vas. Što si došao ako si došao da pričaš s telefona? Zamisli koliko je nepristojnosti u tome da dođeš u Allahovu kuću, da se obratiš Allahu Dželešanu, a ti imaš da još jednu poruku, još jednu, da vidiš šta je stiglo, da vidiš šta je riješeno. Sve prekini sa Allahom Dželešanu, se poveži. To 5 minuta, to pola sata, to je potrebno. Kad živimo ovu vjeru, koliko god od namaza da osjetimo povezanosti, nemojmo to smatrati nevažnim. Iako odlutaju misli, iako ne, držimo se, to je sjajno. To što si u namazu, makar i formalno i tjelesno samo, i to je ogromno. To je izvršavanje i pokoravanje Allahu Dželešanu. Rekao ti je da staneš na namaz, odazivaš se gospodaru. Ali stalno dodajmo dozu prisutnosti, dozu povezanosti više. Dajmo da ta povezanost bolje teče. A kad čuvamo svoju vjeru i kad pokušavamo da živimo svoju vjeru, ono što dobro zna da nam upropasti naše ibadete jesu onaj koga najčešće optužujemo, to su šejtanove spletke i njegove taktike kako da nas odvuče s pravog puta. U jednoj predaji čovjek je poslušao šejtana i održao čas šejtanove ekonomije. Kako šejtan upotrijebi ajete i hadise da vam upropasti vaša djela. Kaže, ide žena i nosi korpu sa zrelim narom. Nosi na glavi i hodi čaršijom. I kaže, jedan dođe iza nje i ukrade jedan nar. A jedan mudar čovjek vidi situaciju i ne kaže, ne uspije da kaže ženi, nego kaže, hoću da vidim, znam da ovom nešto i ne treba. Nije gladan da nema, da preživi pa da ukrade, nego vidim nešto ima iza toga. I kaže, ja ga pratim da vidim šta će sa tim jednim narom. I kaže, on ode, pa ga prodade ga nekom, pa kaže, podijeli ga ko sadaku. Podijeli sadaku od toga što je ukrao. I kaže, ja ga zaustavim i kaže, čemu to? Ovaj postupak pratio sam te, šta ti to znači? Kaže, ana utajiru ma rabbi. Ja, kaže, trgujem sa Allahom, s gospodarom, ja trgujem. Kako? E, ovo ti je ekonomija. Kaže, ja ukradem jedno. Jedan nar sam ukrao, upisan mi jedan grije. Kaže, ja odem pa ga podijelim kao sadaku, a u hadisu stoji da onaj ko uradi jedno dobro djelo, Allah mu piše 10. Pa kaže, ja ukradem, to je jedan grije, podijelim, to je 10 sevapa, umanjim od ono 10, jedan za to što sam ukrao, to namirim, ostaje mi 9 sevapa. Jeste, ali tuđim parama, tuđim imetkom, a ona žena što je ukradeno, da je neko u višku, da mu preliva na sve strane, ako uzmeš od njega bez pitanja, to je krađa. I to je haram, bez dozvole. To treba da znamo svi, i oni koji raspolažu javnom imovinom, i oni koji su u nekoj vrsti vlasti, i oni koji upravljaju bilo čime, javno dobro, nek preliva. Ako nema dozvolu, krađa je. I kaže, nisi ti zaradio, ti si poslušao šejtanovu ekonomiju. Tebi je šejtan pomutio računicu. Jer onaj ko računa na ovakav način, propada. To je matematika koja propada. Ne možeš da učiniš haram nekome, posebno prema nekom, da učiniš nekom zulum, pa da ga onda pravdaš nekim dobrim djelom. A sa druge strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, umjesto da analizira među društvom ko ima viška, pa daj od njega, daj višak, ti tebi je višak, daj ovam.
pa da računa kao ovaj što je ukrao nar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem gleda drugačije. Njegove mubarek oči su gledale drugačije, pa su gledale ko nema, a neće da traži. Ko nema, sramota ga je da traži. Ko nema, ne može da pregazi preko svog dostojanstva i da se nekome požali. I naša misija i jeste da prepoznamo ljude kojima treba, a koje je stid da traže. I da dođemo prije do njih nego što oni dođu do nas. To je i na nivou instituciji, na nivou džemata i na nivou pojedinca, to je dužnost. Prepoznaš nekoga kome treba i da mu odeš prije nego što ti dođe. Vraćajući se sa jednog pohoda, poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidi da je Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu u teškom materijalnom stanju. A Džabir ima jednu kamilu i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Džabire, hoćeš li mi prodati ovu tvoju kamilu? Kaže: hoću, Allahov poslaniče. Za nešto srebra mu je prodatna. Ali će uzet novac kad se vrate u Medinu. I kaže, kad su stigli do Medine, poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristi Džabirovu kamilu. Kad su stigli do Medine, kaže: udhul fasalli rakatej. Uđi, kaže, ti u džamiju, klanjaj dva rekiata, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredi Bilalu: idi donesi mu cijenu, odnosno to koliko košta ta kamila. Pa je Bilal radijallahu anhu otišao, Džabir završio ta dva rekiata, što je lijepo zapažanje u ovome, da nekad kad nešto čekaš, umjesto da dan gubiš u bilo čemu, klanjaj dva rekiata gdje si u poziciji. Bolje je čekat u namazu nego čekat u dokolici i bilo čemu. Pa kaže, kad je došao, kad je preklanjao ta dva rekiata na file, kaže, Bilal isplati Džabira i on krene da ide. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna da koliko mu treba i kamila, a koliko mu treba i novac. Kaže se: huz džemeleke wa huz zamanahu. Kaže: o Džabire, vrati se, uzmi svoju kamilu i zadrži njenu vrijednost. Zadrži pare koje sam ti dao i isprati ga. Dakle, ovo je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem ekonomija. On će reći: ja sam platio to što sam na putu, iznajmio sam njegovu kamilu, ali sam njega vratio sa pohoda, vratio sam ga i sa njegovim kapitalom i sa viškom koji mu je potreban da održi ritam svoga dana. I zato prepoznajmo u ljudima onda kad im treba i znajmo da sve što imamo i kad smo u prilici da damo, znajmo da je to kul innal fadla bi yadillah. Reci: dobrota je u Allahovoj ruci. Dobrota je ono što Allah raspoređuje. Pa ako je nastaviš raspoređivati u ime Allaha dželešanuhu, Allah će ti nastaviti davati. A dobro se čuva iz zuluma ili nepravde ili pomjeranja onoga što Allah dželešanuhu ostavi, jer je tu propast, ma koliko ljudi govorili ide ti dobro, super si, lijepo ti je i tako dalje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu kaže: la'anallahu man la'ana walidayhi. Allah je, kaže, proklao onoga ako proklinje svoje roditelje. Allah je proklao onoga ako proklinje svoje roditelje. Wa la'anallahu man zabaha li ghayri Allah. Allah također, kaže, proklinje onoga ako kolje u ime nekoga drugog mimo Allaha dželešanu. Dakle, prinosi nekom drugom žrtvu, nekom idolu, kipu, kome god prinosi žrtvu, kaže, Allah ga proklinje. Wa la'anallahu man gajjara menara l'ard, au menara l'ard. Kaže, Allah je prokleo onoga ko pomjera međe, odnosno ko pomjera međaše. To je ono na što su ljudi, posebno u našim krajevima, jako slabi, na međaš, na zemlju, na stopu, tamo stopu, ovamo. Da znamo u hadisu da Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da kažemo bilo kom ko padne u to iskušenje, kaže, Allah je prokleo onoga ko pomeri međaš. Allah ga je prokleo. Dakle, i nije samo, ne dešava se to samo po njivama ili vadama. Može to danas, kako imamo GPS ili kako god mapiranje, može to jednim klikom da se promijeni. Može to negdje jednim potpisom da se promijeni.
može nekome da se dopiše ili otpiše. Sve to spada pod ovaj hadis. Dakle, negdje jedan klik te dijeli od Allahovog prokletstva. Jedan klik, jedan potpis te dijeli od Allahovog prokletstva. Dakle, vjernik je onaj ko čuva svoju vjeru, čuvajući svoju braću i sestre u vjeri od svoje nepravde i čuvajući ih od svoje škrtosti, onda kad pomisle da je dobro u njihovoj ruci, a ne kod gospodara svjetova. Zato zahvalimo Allahu Dželešanuhu što nas je učinio privilegovanim, da njemu uzvišenom robujemo, da kad na namaz stanemo, da se izgubimo sa ovog svijeta i povežemo se samo sa Allahom Dželešanuhu. To je naša najčvršća veza i najveća povezanost. I kad sa takve veze, sa takvog razgovora izađemo, da znamo da u ime Allaha Dželešanuhu možemo ljudima činiti samo dobro i da u ime Allaha Dželešanuhu ljude trebamo čuvati uvijek svoga zla, svoje slabosti, svog iskušenja itd. Molim Allaha Dželešanuhu da nam podari sabura i strpljenja. Molim Allaha Dželešanuhu da nas očuva u pravoj vjeri. Molim Allaha Dželešanuhu da se smiluje šehidima Palestine, da da strpljenja onima koji su izgubili svoje najdraže. Molim Allaha Dželešanuhu da na Allahovom putu oni koji ginu na Allahovom putu da budu nama pouka, da znamo da je vjera najskuplja stvar koju čovjek može da ima, a koju nikad ne smije da izgubi, makar izgubio život. Molim Allaha Dželešanuhu da nas uputi i vodi pravim putem. Amin.